uopšte nije tačno. Provjerila sam se da više neću da kako si namazan. Rekli su nam da smo milijenti putnik i da ćemo dobiti kao neku nagradu i Imaš sliku da dajem da vidim. And we have furthermore supported the local jobs. Neka druga radna mjesta, indirektna, pomoć turizmu, kreiranju novih konekcija sa državama. Dole neki. Tokom ove godine, 2017. godine, imamo 196.000 putnika. Danas, ponovo ponavljam, znači svečanost je upriličena povodom dolaska miliontog putnika, što nas na aerodromu, upravu i sve zaposlene čini jako, jako sretni. Ovdje će biti akcije, nema ovdje. Hello. Congratulations. Čestitam ja. Vi ste milionti putnik, čestitam vam. Čestitam nam je lako. Ona, milionti putnik, vi treba. Navodila se Sve, pa zato i kažem, za takav sam. Trenutno smo znači vodeća aviokompanija u Bosni i Hercegovini. Trenutno naša mreža i konektivnost izgleda ovako. Nudimo 16 ruta prema 7 zemalja odavdje iz Tuzle i jednu rutu koja Sarajevo veže sa Budimpeštom, što je pokrenuto u aprilu mjesecu ove godine.